Dame i gospodo, poštovani prijatelji nogometa, trenutak pažnje da vam saopštim sastave ekipa. Za ekipu Fudbalski klub Sarajevo danas igraju broj 1 Dejan Ilijev, broj 5 Marko Atanović, broj 9 De Oliveira, broj 10 Fenaranda, broj 11 Kereme, broj 17 Hasić, broj 18 Milarđija, broj 25 Kapetanović, broj 28 Aničić, broj 44 Đuričković, broj 98 Mustafić. Glavni trener Simon Rožman, njegov asistent Luka Gobec i Senijan Dibričić, predstavnik kluba Mustafa Berga, fizioterapeut Mirza Marevac, Ismar Hađibajić i Aldin Jarović, doktor ljekar Leo Karabek, komesar bezbjednosti Zlatan Čakal. A sada spremite vaše ruke za ekipu Fudbalske svetinje. Za ekipu Fudbalskog kluba Sloboda, koja živi od davne 1919. godine, igraju broj 1 Azir Muminović, broj 2 Harun Hadžibeganović, broj 4 Srđan Bulić, broj 8 kapiten ekipe Sajid Huseinović, Arif Dilaver, broj 10 Kenan Delić, broj 11 Kenan Dervišagić, broj 15 Muharem Čivić, broj 21 Eldin Hasanbegović, broj 24 Adis Hadžanović, broj 25 Alen Kurtalić. Glavni trener ekipe Zlatan Nalić, pomoćni Darko Mitrović, Eldin Čengić, predstavnik kluba Adnan Salihović, fizioterapeut Emir Suljević, doktor Vedan Salković, komesar bezbjednosti Jasmin Rahmanović. Dakle, meč osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine igraju stari sportski prijatelji. Molim jedan veliki aplauz za igrače obje ekipe. Hvala lijepo. Dame i gospodo, nakon stravičnog ubistva naše sugrađanke Amre Kahrimanović, grad Tuzla je današnji dan proglasio danom žalosti. Naše društvo se suočava sa ogromnim izazovima, gdje se ubistva sa posebnim akcentima na femicid, ubistva žena, postali prečesta pojava. Tražimo od nadležnih da hitno učine sve da zaštite naše majke, sestre i kćerke, ali i sve građane Bosne i Hercegovine, kako se ovakvi slučajevi više nikada ne bi ponovili. Porodici ubijene sugrađanke Amre Kahrimanović izražavamo najiskrenije saučešće, a vas molimo da minutom šutnje i prigodnom molitvom odamo počast još jednom izgubljenom životu. El Fatiha. Neka je lahka zemlja bosanska. Službena lica meča, glavni sudija Luka Bilbija Prijedor, njegovi asistenti Damir Lazić Brčko i Tarik Mulat Majić Tešan, četvrti sudija Aleksandar Njegomirović Prinjavor, delegat meča Jasmin Memišević Breza, kontrolor Alija Lizde Mostar, predstavnik bezbjednosti Milan Stanić Ugljevi. Thank you.
Pišice, infatno. Odigrana četiri meča osmine finala. Velež Tuzla City 3:2. Zrinski Slavija 3:0. Počuše Laktaši 2:0. Jedinstvo Gošk 4:2 na penale. Danas igraju u Olovu Stupčanca Široki Breg u 13 sati, u 16 sati Stoga Igman i u 18:30 u Banja Luci Borac Zvijezda 0:9. Prvo poluvrijeme. Thank you.
Thank you.
Finala Kupa BH u Olovu. Promjena rezultata. Stupčanica Široki Brijeg 0:1. Hey,
Thank you.
Igra se 25. minut meča, trenutni rezultat Slobodan Sarajevo 0:0. U Olovu Stupčanica Široki Brijeg 0:1. Jedan udrat prema golu. Prema golu. Prema golu. Prema golu. Prema golu.
Igrao se 32. minut meča. Sarajevo dolazi u vodstvo 1:0. Strijelac sa brojem 17, Ajdin Hasić. Thank you.
žuti karton fudbaler Sarajeva sa brojem 98 Mirza Mustafić. Yeah.
Završeno prvo poluvrijeme. Poslije prvih 45 minuta Sloboda Sarajevo 0:1. Strelac Ajdin Hasić 32. minut. U Olovu Stupčanica Široki Breg 0:1. Klub Sarajevo danas igraju broj 1 Dejan Ilijev, broj 5 Marko Matanović, broj 9 Deo Ljujera, broj 10 Veneranda, broj 11 Kereme, broj 17 Hasić, broj 18 Milarđija, broj 25 Kapetanović, broj 28 Aničić, broj 44 Đuričković, broj 98 Mustafić, glavni trener Simon Rožman, njegov asistent Luka Gobec i Senija Dibričić, predstavnik kluba Mustafa Berga, fizioterapeut Mirza Marevac, Ismar Hađibajrić i Aldin Jarović, doktor ljekar Leo Karabe, komesar medvjednosti Zlatan Čaka. A sada spremite vaše ruke za ekipu Tuzlanske Svetinje, za ekipu Fudbalskog kluba Sloboda koja živi od davne 1919. godine. Igraju broj 1 Azir Dominović, broj 2 Harun Hadžibeganović, broj 4 Srđan Bulić, broj 8 kapiten ekipe Sajid Huseinović, broj 9 Arif Dilaver, broj 10 Kenan Delić, broj 11 Kenan Dervišagić, broj 15 Muharem Čivić, broj 21 Eldin Hasanbegović, broj 24 Adis Hadžanović, broj 25 Alen Kurtalić, glavni trener ekipe Zlatan Nalić, pomoćni Darko Mitrović, Eldin Čengić, predstavnik kluba Adnan Salihović, fizioterapeut Emir Suljević, doktor Vedan Salković, komesar bezbjednosti Jasmin Rahmanović. Dakle, meč osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine igraju stari sportski prijatelji. Molim ja vam veliki aplauz za igrače obje ekipe. Hvala lijepo. Dame i gospodo, nakon stravičnog ubistva naše sugrađanke Amre Kahrimanović, grad Tuzla je današnji dan proglasio danom žalosti. Naše društvo se suočava sa ogromnim izazovima, gdje se ubistva sa posebnim akcentima na femicid, ubistva žena, postali prečesta pojava. Tražimo od nadležnih da hitno učine sve da zaštite naše majke, sestre i kćerke, ali i sve građane Bosne i Hercegovine, kako se ovakvi slučajevi više nikada ne bi ponovili. Porodici ubijene sugrađanke Amre Kahrimanović izražavamo najiskrenije saučešće, a vas molimo da minutom šutnje i prigodnom molitvom odamo počast još jednom izgubljenom životu. El Fatiha. Neka je lahka zemlja bosanska. Službena lica meča. Glavni sudija Luka Bilbija Prijedor. Njegovi asistenti Damir Lazić Brčko i Tarik Mulas Majić Tešanj. Četvrti sudija Aleksandar Njegomirović Prinjavor. Delegat meča Jasmin Memišević Breza. Kontrolor Alija Lizde Mostar. Predstavnik bezbjednosti Milan Stanić Ugljevi. Može.
Stišice i patnje. Odigrana četiri meča osmine finala. Velež Tuzla City 3:2. Zrinjski Slavija 3:0. Počuši Laktaši 2:0. Jedinstvo Gošk 4:2 na penale. Danas igraju u Olovu Stupčanca Široki Brijeg u 13 sati, u 16 sati Skoga Igman i u 18:30 u Banja Luci Borac Zvijezda 0:9. Prvo polovrijeme. Yeah.
meč osmine finala Kupa BH u Olovu. Promjena rezultata. Stupčanica Široki Brijeg 0-1. Thank you.
Odigrao se 25. minut meča, trenutni rezultat Sloboda Sarajevo 0:0. U Olovu Stupčanica Široki Brijeg 0:1.
Hajdin Hasić. Thank you.
žuti karton fudbaler Sarajeva sa brojem 98 Mirza Mustafić. Thank you.
završeno prvo poluvrijeme. Poslije prvih 45 minuta Sloboda Sarajevo 0-1. Strelac Ajdin Hasić 32. minut. U Olovu Stupčanica Široki Breg 0-1.